Događa se nešto veliko. Isus Terezi Neumann otkriva. Marija Tereza Neumann je njemačka katolička mističarka 20. stoljeća. Rođena 8. travnja 1898. u Bavarskoj. Na svom je tijelu nosila znakove Kristove muke. Bila je jedna od najpoznatijih slučajeva stigmatiziranih ljudi. Imala je dar proroštva, telepatije i bilokacije. 1962. se preselila u nebesku domovinu. Ona razgovarala sa Isusom i Isus je otkrio ogromnu moć blagoslova. Tereza je 35 godina živjela nepokretna u krevetu samo do Euharistije. Isus se govori, draga kćeri, želim vas naučiti kako da primite moj blagoslov sa žarom. Pokušajte shvatiti da se događa nešto veliko kad primite blagoslov jednog od mojih svećenika. Blagoslov je preljev moje božanske svetosti. Otvorite dušu i pustite da postane sveta mojim blagoslovom. To je nebeska rosa za dušu, kroz koju sve što je učinjeno može biti plodonosno. Kroz blagoslov dao sam svećeniku moć da otvori blago mojeg srca i da izljeva milosti na duše. Kad svećenik blagoslivlja, ja blagoslivljam. Tada beskrajna struja milosti izvire iz mojeg srca u dušu sve dok se duša ne napuni. Zbog toga držite svoje srce otvoreno kako ne biste izgubili dobrobit blagoslova. Kroz moj blagoslov primate milost ljubavi i pomoć duši i tijelu. Moj blagoslov sadrži svu potrebnu pomoć čovječanstvu. Kroz blagoslov vam dajem snagu i želju da tražite dobro, da izbjegnete zlo, da uživate u zaštiti moje djece od moći i napada tame. To je velika privilegija primiti moj blagoslov. Ne možete shvatiti koliko vam milosrđa dolazi preko blagoslova. Stoga nikada ne primajte blagoslov rastreseni, nego sa svom punom pozornošću. Prije primanja blagoslova ste siromašni, a bogati ste nakon što ste ga primili. Blagoslov crkve je tako malo cijenjen i tako rijetko primljen. Dao sam svoje blagoslove svima bez granica. Oni dolaze iz beskrajne ljubavi mog srca. I što je veća revnost kom se daje i prima blagoslov, i veća je njegova učinkovitost. Razmislite, Bog je ogroman, beskrajno golem. Vaše nade nikad nisu prevelike, čak i da premašuju vaše najdublje očekivanje. Moja kćeri, kad god budete blagoslovljeni, tad si bliže meni, ponovno posvećena, ozdravljena i zaštićena ljubavlju mog presvetog srca. Često rezultate mojih blagoslova čuvam, tako da su poznati samo u vječnosti. Često se čini da blagoslovi nisu rezultirali, ali njihov utjecaj čudesan. Čak i očigledno neuspješni rezultati su blagoslovi dobiveni kroz blagoslovljene. To su tajstva moje providnosti koje ne želim očitovati. Stoga imajte veliko pouzdanje u ovaj dar izljevanja mojeg svetoga srca. Blagoslov od svećenika je veliki dar svakom čovjeku. Zapamti, tate blagoslivlja sam Gospodin Isus Krist.